أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم، عينا يشرب بها المقربون. صدق
بسم الله الرحمن الرحيم. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير قوارير من فضة قدروها تقديرا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب وله وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم. كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Thank you.
إلى الله مرجعكم، إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. للمتقين الذين يؤمنون بالغيب
أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. آمين. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. آمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وسقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا من الذين يتلونه حق تلاوته. اللهم اجعلنا من الذين إذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه محمد نبيك ورسوله، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه محمد نبيك ورسوله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأرباب الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم انصر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Svima nama ukazao je svojim prisustvom na ovoj našoj svečanosti i zaslanik Reis Uleme islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Hafiz Dževad Šošić, profesor Kirajta na fakultetu islamske nauke u Sarajevu. Pozivamo poštovanog Hafiza da nam održi svoju besjedu i potom najznačajniji braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zadovoljstvo mi je na početku što vam mogu prenijeti salame ispred naše Reis Uleme, doktora Hoseina Efendija Krivazovića, i čestitati vam promociju još jednog hafiza Kur'ana pod krovom ove divne džamije. Ovom prigodom radost dijelimo sa našom novom hafizom Lejlom Begunić, njezinim roditeljima, muhafizom, profesorom Edinom Efendijom Zeljićem, ali i cijelom Behram Begovom medresom. Kao što smo čuli, naša Lejla je 60. hafiz Kur'ana koji je izvedio ova medresa. I zaista možemo biti ponosni na ovu medresu, na njezin rad, na odgojno obrazovne rezultate koje postiže, a posebno na što možemo biti ponosni jeste da ova medresa svoj dosadašnji rad krunisala sa 60 dragulja, 60 hafiza Kur'ana. To nije mala stvar. Čestitam našoj hafizi Lejli Begunić na velikom uspjehu koji je ostvarila. Hvala joj što je bila i povod ovog našeg današnjeg okupljanja posvećenog Kur'anu i Hifzu. Allah dželešanuhu je našoj hafizi darovao svoju milost, pa je ona odlučila da uči Hifz. Pa je onda otkrila u sebi veliki talent, snagu svoje memorije. I tako je išla do kraja, sve dok nije završila Hifz i postala hafiz časnog Kur'ana. Treba Allahu dželešanuhu zahvaljivati na ovim blagodatima. Mi na svemu kažemo alhamdulillah, hvala Allah. Ali kada se dese velike stvari, kada nam Allah dželešanuhu ukaže nešto posebno, draga braćo, onda tu svoju zahvalnost Allahu iskazujemo riječima koje nam Kur'an prenosi od Sulejmana alejhis salam. Hada min fadli rabbi. Ovo je blagodat Boga gospodara. I svaki hafiz Kur'ana, danas to naša Lejla, i oni koji su prije položili, i oni koji će položiti Hifz, oni trebaju da kažu hada min fadli rabbi. Ovo je milost i blagodat Boga gospodara. Jer nije Allah svakome odredio da bude hafiz časnog Kur'ana. To su posebni ljudi. Čitao sam u izjavi naše hafize da je ona prije nego što je odlučila da uči Hifz imala određene strahove. Kako će to sve da stigne uz sve ove obaveze koje ima u medresi, školske obaveze, gradivo i obimno, mnogo je predmeta i tako dalje. Valja se nositi s tim, a uz to učiti Kur'an, Hifz. I onda ona kasnije kaže kako Allah dželešanuhu dao bereket u vremenu, dao je bereket u memoriji, dao je bereket u svim njezinim poslovima. A to smo mi, svi koji smo učili Hifz, osjetili. I ja da sam bio u medresi, ja sam se bojao kako ću to sve da stignem. Ali Allah dao je bereket. Svakom insanu koji se druži sa Kur'anom, koji voli Kur'an, Allah mu dadne bereket Kur'ana, dadne mu bereket u njegovom životu, u njegovoj opskrbi, u svemu što radi. Lejla je sigurno čula poslaniku hadis, sallallahu alejhi ve sellem, ili tenim hamsen qabla hamsen. Iskoristi pet stvari prije nego što dođe drugi pet stvari.
Hayateke oblemeutike. Iskoristi svoj život prije smrti. Sihateke koble sekonike. Iskoristi svoje zdravlje prije bolesti. Šebabeke koble haranike. Iskoristi svoju mladost prije starosti. Vinake koble fatrike. Iskoristi svoje bogatstvo prije siromaštva. Vaferavake koble ševalike. Iskoristi svoje slobodno vrijeme prije zauzetosti. Poruka ovog hadisa, draga braćo, jeste da se samo predanošću, radom, odricanjem, strpljivošću mogu iskoristiti ove životne vrijednosti o kojima nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori. A ima li ništa vrijednije čime čovjek može da ispuni svoje životne trenutke od Kur'ana? Kur'ana koga čitamo, Kur'ana u kome razmišljamo, Kur'ana koga slušamo, Kur'ana po kojim živimo, da li ima ništa vrijednije čime možemo ispuniti svoje trenutke? Neki će pomisliti kako je učenje Kur'ana i hifz privilegija nekih ljudi, imama, hafiza, ulemije, tako dalje. Kur'an je, draga braćo, privilegija svakog muslimana i muslimana. Koji vole Kur'an, koji se interesiraju za Kur'an i koji žive po Kur'anu. Ako ne znam čitati Kur'an, onda treba da naučim da ga čitam. Ako ne znam ni to, ne mogu to da postignem, onda mogu slušati Kur'an. Ako ne razumijem Kur'an, danas kar imamo prijevode Kur'ana, imamo toliko literature i drsova Kur'ana. Ako želim da živim po Kur'anu, upoznajem onda islamske propise, jer islamski propisi su bazirani na ljepotama i mudrostima Kur'ana. U svakom slučaju, draga braćo, mi ne smijemo odustajati od onih nagrada i vrednota koji su nam obećani ukoliko se budemo družili sa Kur'anom, ukoliko budemo učili Kur'an i pamtili Kur'an. Obično kada odustajemo od Kur'ana, odustajemo od drugih islamskih vrijednosti, odustajemo od islamskih propisa i onda zapadamo u gaflet. Ali radijallahu anhu kaže: "En nas umijam, fa ina matu in tadar." Ljudi su kao spavači, a kada umru, onda se tek probude. Onda vide stvarnost gdje su dospjeli, odnosno vide kako su priliku imali, šta su propustili, šta su pripremili za onaj svijet, a šta su propustili. Uvriježeno mišljenje u našim sredinama kako se Kur'anom trebaju baviti samo određene kategorije ljudi, ostali moraju da žive u ovom dunjaluku, da idu za svojom na faku. Neki su inženjeri, neki doktori, neki obični radnici, neki u rudniku i tako dalje. Zašto potenciramo stalno na našim skupovima ljudima da se druže sa Kur'anom? Zato što se uzvišeni gospodar obraća riječima ja i Johan nas, o ljudi, obraća se gospodar svetova svakom čovjeku. Kad džahit kum me uidatum jer robikom. Došao mi savjet od vašeg gospodara. Vo šifaku nima fisodu i lijek za ono što je u vašim prsima. Vo hudan po rahmetu mil mu'mini i uputa i milost onima koji hoće da vjeruju. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Reci, neka se raduju Allahove milosti i dobroti, a to se odnosi na Kur'an. Došao jedan čovjek Omeru radijallahu anhu i pohvalio se kako su muslimani zarobili dosta ratnog plijena u jednoj bitci. Pa kaže Omeru, trebalo bi oglasiti muslimanima pa neka se raduju. A on mu odgovori, a znaš li ti čemu treba vjernici da se raduju?
To što ti govoriš i što smatraš da je vrijedno radovanja, zato Allah Dželešanuhu kaže ovo majku, huve hajrun mimma ješnjaun. Neka se oni raduju Kur'anu i onome što jeste Kur'an i što im znači Kur'an, a to što ste dobili, taj plijen i to što je dio dunjavka, zato Kur'an kaže huve hajrun mimma ješnjaun. Kur'an je bolji od onoga što oni se kupljaju. Draga braćo, u našem životu, ja te volim stalno podsjetiti, naš odnos prema Allahu Dželešanuhu je naš odnos prema Kur'anu. Kur'an je Allahov govor i to je nešto što je najdraže Allahu Dželešanuhu na ovom dunjalu. Kakav imamo odnos prema Kur'anu, otprilike takav imamo odnos i prema uzvišenom gospodaru. Ako hoćemo jedan test, to možemo svi uraditi. Svi koji obavljamo namaz. Allah Dželešanuhu je objavio suru Fatihu. Da se njome po namazu, na svakom rekatu, svaki vjernik koji obavlja namaz može obratiti svome gospodaru. I ova Fatiha je objavljena u formi dijaloga između roba i rabba. Mi znamo što mi govorimo o Fatihi, kada obavljamo, svi znamo Fatihu, ali ne znamo većina nas šta nam gospodar svjetova odgovara. Kada rob kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah Dželešanuhu kaže Hamidani Abdi, hvala Allah gospodaru svjetova, Allah odgovara, hvali me moj rob. Kada rob kaže Ar-Rahman Ar-Rahim, milostivi sam milostivi, Allah kaže Efna Alayya Abdi, hvali me moj rob. Kada rob u namazu kaže Ihdi Iyyake Na'budu wa Iyyake Nasta'in, Allah Dželešanuhu kaže ovo je između mene i moga roba, a mome robu pripada ono što traži. I kada kaže Ihdina sirata mustaqim, ova dola, u suri Fatih, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayri maghdubi alayhim wala dhalin, Allah Dželešanuhu kaže moj rob, ovo pripada mome robu i on će dobiti ono što traži. Šta hoću da kažem? Neki naši muslimani obavljaju namaz po 10, 20, 30, 50 godina, ali nisu još savladali značenje sure Fatihe. Obavljaju namaz rutinski, izgovaraju ajete, a uopće nemaju pojma šta znače ti 7 ajeta sure Fatihe. Kako slas čovjek može doživjeti u namazu ako mu nisu ne prate makar ovih 7 ajeta? Zato na ovim skupovima stalno potenciramo da se ljudi okrenu Kur'anu. Naravno mi, kada dođemo ovdje na ove hafizske dove, mi pokazujemo da volimo i hafize, da volimo Kur'an, da volimo svoga gospodara, ali ovo je malo prilika da prisjetimo i svoj vlastiti odnos prema Kur'anu. Gdje je tu naš udio? Koliko mi vremena posvećujemo Kur'anu, koliko razmišljamo o Kur'anu? Prema svojim mogućnostima, draga braće i sestre, dajte kelli fullahu nefsen, illa usaha. Allah čovjek ne duže više od onoga što može podnijeti. Molim Allah Dželešanuhu da Kur'an učini proječem srca našim, svjetlom naše uma, lijekom za naše tuge i brige, da nas bereketom Kur'ana uvede u među njegove najodabranije robove. Sada bih pozvao našu hafizu, Beru, da priđe kako bi joj učili hafizku diplomu. Lejla, po ovlaštenju Rej Suleme Islamske zajednice, dr. Husene Cenije Kalazovića, predajem ti ovu hafizku diplomu kao zvanični dokument rijaseta i priznanja da si stekla pravo da nosiš častu titulu hafiz Kur'ana. Molim ga Allah Dželešanuhu da emanet Hifsa často i ponosno nosiš kroz svoj život, da te bereket Kur'ana prati na svakom koraku. Amin. Allah, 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 All
Aman Allah,
Da vidiš behram becele komisaya tvojega, aman Allah behram becele komisaya tvojega, Kur'an če sunnet svjedesnen šehra soga, Kur'an će sunnet sljedesnen šehra soga, aman Allah behram becesnen šehra soga. Da vidiš behram becesnog dinu rabbeta, opet da ovakvu fio srekat zbog svog umeta. Aman Allah, behram bežene imanu vakufa. Opet da ovakvu